Poštujući zakonom propisanu obavezu i rokove, opštinsko veće je na 86. sednici donelo odluku o raspisivanju javnog konkursa za popunjavanje položaja, odnosno postavljanje načelnika Uprave za urbanizam, finansije, skupštinske opšte poslove i Uprave za investicije i upravljanje imovinom, jer je vršenje dužnosti načelnika vremenski ograničeno. Za skupštinu je posle javne rasprave utvrđen predlog odluke o opštinskim administrativnim taksama i sporazumu saradnji između opština Paraćin i Ražanj. Razmatranje programa poslovanja javnog preduzeća za korišćenje i upravljanje poslovnim prostorom Poslovni centar Paraćin i programa korišćenja budžetske pomoći i subvencija za 2017. zaključeno je bez izjašnjavanja jer je materijal prvi put dostavljen veću. Veće se nije izjašnjavalo ni o planu i programu rada sa finansijskim planom udruženja preduzetnika, vlasnika i zakupaca nekretnina u zoni unapređenog poslovanja Bitzona Korzo za narednu godinu, čije će se aktivnosti finansirati iz projekata kao i ostale udruženja građana. Nakon obrazloženja programa i planova za 2017. za Skupštinu su utvrđeni planovi i programi rada turističke organizacije i Zavičajnog muzeja. Pored ostalog, turistička planira završetak uređenja spomenika prirode Vrelo Grze i početak uređivanja prostora oko spomenika Stevi Pisaru na Karađorđevom brdu, a muzej više projekata od arheološke radionice do zaštitnih ispitivanja u gradu i van njega. Poštujući proceduru, državne revizorske institucije, javno preduzeće Vodovod dostavilo je veću izveštaj o radu i odluke nadzornog odbora o načinu raspodele dobiti i usvajanju izveštaja finansijskog revizora za 2015. Veću je prvi put dostavljen i program poslovanja sa finansijskim planom za 2017. Vodovoda, zbog čega nije bilo izjašnjavanja. Bez izjašnjavanja prošao je plan i program rada sa finansijskim planom za 2017. Uprave za investicije i upravljanje imovinom implementiran u odluci o budžetu koji podrazumeva realizaciju kapitalnih investicija tokom 2017. Skupštine su na usvajanje upućene odluka o raspisivanju drugog javnog oglasa za davanje u zakup i na korišćenje državnog poljoprivrednog zemljišta i odluka o usvajanju lokalnog akcionog plana za zapošljavanje u opštini Paraćin. Veću su obrazloženi prema novom zakonu o sportu, izrađeni pravilnici o odobravanju i finansiranju programa kojima se zadovoljavaju potrebe građana u oblasti sporta i o kategorizaciji sportskih organizacija. Nakon upućivanja Skupštini plana i programa rada sa finansijskim planom za 2017. u biblioteke, već je informisano o sledećih 9 tačaka koje se odnose na nov način funkcionisanja Direkcije za izgradnju, delatnosti kojima će se baviti, održavanju javnih puteva, javne rasvete i parkirališta i odlukama nadzornog odbora u vezi cenovnika za usluge na osnovu kojih će se finansirati, nakon čega rasprava zaključena, zatim je Skupštini prosleđen program i finansijski plan za 2017. predškolske ustanove Bambi. Već je zatim usmeno informisano o programima i finansijskim planovima za sledeću godinu Kulturnog centra i Centra za socijalni rad.